الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Malo ćemo došli da se proširiti i ponoviti, da ćemo nove informacije staviti unutra, jer većina vas nije bila prošli puta zbog lošeg vremena koje je bilo, se tako može da kaže. Braćo, 1917. godine, 2. novembra 1917. godine, odlukom ministra vanjskih poslova Britanije, koji se zove Balfour, je dodijeljena Palestina Židovima. Odnosno, dodijeljena je ta zemlja za naseljavanje Židova u tom području. To je bilo tačno prije 100 godina. Prije par dana, u decembru mjesecu 2017. Jerusalim je dodijeljen kao glavni grad te židovske države. Ono što je značajno tada, kako se događaji događali, jeste da je prije osvajanja Jerusalema od strane britanske vojske i od strane arapske vojske, tim područjem vladala takozvana Osmanska država ili Hilafet, koji je bio tada jedini mjerodavan, ako se može tako reći. Britanci su uz pomoć ovoga čovjeka, Šarif Husein, evo vidite, Arab, sklopili sa njim savez koji je bio namjesnik od strane Turaka u Hidžazu. Britanci su sklopili sa tajnim službama, preko tajnih službi, sa njim su sklopili savez da on podigne revoluciju protiv osmanske vlasti u arapskom svijetu, odnosno protiv hilafeta. I on je 1917. godine pokrenuo takozvanu Seuretul Arabijetil Kubra, veliku arapsku revoluciju, pozivajući, a ovo je Lorenzo Arabije, evo ga vidite. Znate za Lorenza, čuvenog njihovog obaveštajca, ovo je Lorenzo od Arabije, koji je bio glavni stručnjak po pitanju sklapanja tih dole saveza sa arapskim određenim vladarima protiv turske vlasti. I oni su obećali Šerifu El Huseinu da će on, kada oni pobjede Turke zajedno sa Britancima, da će on dobiti ovu vlast na Bliskom istoku. Da će on biti vladar. I mi bi mogli, imate u Jordanu jednu luku koja zove Akaba. U Akabi je bila čuvena turska flota stacionirana. A preko puta samo mora tamo je bila takozvana Britanska imperija, jer su oni tada već zavladali Egiptom. I nikad nisu mogli da potuku Turke na moru. Pa su sklopili savez sa Šerif El Husein da on udari sa leđa na tursku vojsku. I obećali mu tako i tako. I tako je bilo i tako je uradio. 1917. godine zajedničke snage britanske i arapske su ušle u prvo u Damask, a zatim poslije toga u Jerusalem. Nakon toga,
dva britanska ministra, britanski ministar i francuski ministar, takozvani sporazum Sykes-Picot, takozvani, kako oni kažu na arapskom, ne znam kako se zove to, kako se kaže, Sykes-Picot. Podijelili su arapski taj svijet između sebe, bez pitanja Arapa. I Britanci su dobili između ostaloga Irak gore, dobili su između ostaloga Palestinu na upravu. Dobili su između ostaloga dio Sirije, a ostalo dole Siriju dole i dole Liban su dobili Francuzi. A 1917. Balfour, kad je bio taj ministar britanski, je dodijelio Židovima svojom odlukom britanske vlade, dodijeljena je ta zemlja Palestina, koju su oni oslobodili od Turaka, zajedno sa Arapima, dodijelili su za naseljavanje Židova u nju. Da bi 1948. godine, kako vi to dobro znate, povukli se Britanci iz Palestine, dodijeljena znači taj to područje dodijeljeno pod upravu takozvanih Ujedinjenih naroda i oni su odmah proglasili znači Izrael kao državu na tome području, dodijelim čini se 51 ili 52%, a ostalo muslimanima. I tada je počeo takozvani prvi taj takozvani izraelsko-arapski rat, gdje je učestvalo nekoliko arapskih zemalja i naravno svi su bili poraženi. I nakon toga dolazi ratovi između Židova i muslimana koji su trajali. I dan danas oni traju otprilike. Dakle, ovo samo malo da imate otprilike određenu sliku šta se to događalo između Arapa i muslimana u tom periodu i ko je kome zabio nož u leđa. Dakle, ta arapska revolucija je podignuta protiv čega? Protiv Amerikanaca ili Britanaca ili protiv muslimana. Kaki god da su bili, sprovodili su Allahovu riječ koja tada se na mnogim mjestima u arapskim zemljama možda nije sprovodila. Ali vlast je dovela do toga da se, šta često događa, da se bratu zabode nož u leđa, kao što se danas događa u arapskom svijetu. Sjećate se, prošli puta smo spomenuli nekoliko ajeta, brzo će mi samo spomenuti hadita, da se malo vratimo na ono na čemu smo bili i o čemu govorimo. Rekli smo da je Jerusalem, braćo moja draga, najodabranije mjesto na Dunjaluku za tri nebeske vjere. Ovako ćemo da kažem, da nekako, ne, Meka je za muslimane možda. Ali za tri nebeske vjere, za Židove, za kršćani, za muslimane, Jerusalem je najodabranije mjesto na Dunjaluku. I uvijek je kroz istoriju bilo ratova za taj dio područja. Iako na njemu nema zlata u njemu, niti ima nafte u njemu, niti ima ravnica zelenih šuma i toga, niti ima pitke vode kao što ima u Bosni. Ali uvijek se ratovi vode za to mjesto. I to nije džaba. Sjećate se da smo rekli da je Allah Đelešanuhu jezikom Musa u Kur'anu pojasnio i objavio da je Musa rekao svome narodu ja kom idhulu l'ardol muqaddesete leti kateba Allahu olekom. Uđite, kaže, u zemlju koja je šta? Muqaddese. Sveta. I koju je vama Allah Đelešanu nju propisao ili obećao da će biti vaša. Kada na drugo mjesto se vratite u Kur'anu, kaže Allah Đelešanu, udhulu l'babe suđeda wa kulu hittatun nagfir lekum hatajakum wa senazidu l'muhsinin. Fabeddele alladhina zalemu kavlen gajre alladhi qila lahum فانزل على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Kad budete ulazili u taj grad Jerusalem, kaže, uđite šta ponizno. Ponizno kroz vrata Jerusalema kad budete ulazili. وقولوا حطة i recite tvoj oprost tražimo naš gospodaru. نغفر لكم خطاياكم
Mi ćemo sve grijeh oprostiti, kaže Allah. فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ. Pa su oni koji su bili kako ne treba od Musa ovog naroda. Nisu bili čestiti vjernici. Pokvareni, bolesni, munafički srca. Zamijenili tu riječ sa jednim samo slovom koje Allah nije njima objavio da to urade. غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ. Pa se zbog toga Allah Želešano njega kaznu veliku poslao. Koja je riječ? Kaže Allah, reste hitta. Reste samo šta, oprost svoj gospodaru i budite ponizni kad budete ulazili kroz kapi. Oni su rekli, himta. Dodali su samo nun. Nun su samo dodali. A to znači pšenica. Vrsta pšenice. Najbolja vrsta pšenice. Himta, himta. Kad su ulazili, tako su to govorili, ismijavajući se sa Allahom, sa njegovim poslanikom i sa vjerom. Pa je Allah Đelešanu na one koji su radili poslao šta? Strašnu kaznu. Rič za mine se meji iz nebesa. Bima kanu je fsukun zbog toga što su to uradili i to Allah Đelešanu naziva fiskom. Fisk nekad može da bude kufr, nekad može da bude veliki grije. U ovom slučaju je li bio kufr ili nije bio kufr? U ovom slučaju je smijavanje. I ovo je smijavanje. Reci, samo slovo su dodali, ali slovo mijenja značenje i ispadne šta? Ismijavanje sa propisom kojim Allah Đelešanu naređuje. Dakle, iako je to mjesto sveto, iako je Musa rekao da uđu u njega, i kako da uđu u njega, oni su uradili što su uradili. Zato to mjesto nije bilo šta propisano da njima ostane u njim rukama. I kao što znate, da je to mjesto nakon vremena postalo kršćansko, a zatim nakon vremena postalo u rukama muslimana. Zbog svega onoga što su radili jedni i drugi, a zatim je došlo u ruku onih koji su bili najbolji vjernici tada na dunjaluku. I ono oslobođen vremena Omera radijallahu anhu. Dobro. Također smo spomenuli da na jeziku Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam je Allah opisao i rekao subhanalladhi esra bi abdihi lejlen min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladhi barakna hawlahu. Neka je slavljen onaj koji je svoga roba u jednom dijelu noći lejlen prenio iz masjid al harama u masjid al aqsa, čiju smo, kaže Allah Đelešanu, učinili da bude puna bereketa. Pa smo rekli da imam Sujuti kada je komentarisao između ostalog ovaj ajet ovo alladhi barakna hawlahu, rekao Allah je ovdje opisao bereket koji se nalazi oko Jerusalema. A sigurno je, kaže, bereket u samome Jerusalemu šta? Mnogostručno, ili mnogostručan, daleko, daleko šta? Veći. Dakle, svetost tog grada i bereket tog grada. I događaji koji će se događati kasnije, onaj, od događaja predznaka, takozvani malih predznaka sudnjeg dana, koji su uvod u velike predznake sudnjeg dana, će se odvijati sve oko toga grada, odnosno u tom području. Rekli smo između ostaloga da su mnogi islamski učenjaci pisali posebna dijela kako bi šta opisali vrijednosti grada koji zove Jerusalem. Između onih koji su napisali, rekli smo da Jaum el-Maqdis je napisao posebno djelo, zove se šta? Fadailu Šami, a zatim drugi tom je tome posvetio šta? Fadailu Bejt el-Maqdis, odnosno onaj vrijednosti ili prednosti koje su date Jerusalemu. A jedno najbolji djelo na tu tematiku je napisao Abdurrahman Džewzi, koji zove Fadailu Bejt el-Maqdis, i on je živio u vremenu kada je Salahuddin Ejubi oslobodio Bejt el-Maqdis od kršćanskih ruku. On je bio u Bagdadu i on je bio čuveni istoričar, čuveni faqih, čuveni muhadith, istoričar, pa je zabilježio između ostalog i u tome dijelu kada je došao haber da je Bejtul Maqdis ili Jerusalem oslobođen od kršćana. Dakle, nema sumnje da taj grad ima svoje vrijednosti. Dobro, šta je uzrok da taj grad više nije u rukama muslimana? Jer
je nama obećano, između ostaloga, sobno govorima islamskih učenjaka i tako dalje, da je taj grad specifične vrijednosti za muslimane. Pa smo rekli između ostaloga da je taj mesec sagradio ko? Sulejman. Pa smo spomenuli između ostaloga hadis koji kod Buhari je između ostaloga. Kad je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan koja je prva, ovo se govori između ostaloga, kuća za obožavanje Allaha Đelešanu na Dunjaluku izgrađena, pa je on rekao Mesjidul Haram, Kaaba. Pa su rekli zatim koja, pa je rekao šta? Mesjidul Aqsa, džamija koja u Jerusalimu koja zove Mesjidul Aqsa. Kem bejnehuma, upitan je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže koliko je između gradnje Mesjidul Harama i Mesjidul Aqsa, pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem 40 amen, 40 godina. U rivajetu koji je kod Nisai je sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, Sulejman je zgradio Mesjidul Aqsa, ovako dolazi. Međutim, kada bi se uzeo tahqiq precizno, znači pojašnjavanje ove mesele, dolazi se, braćo moja draga, do takozvanoga pokušavanja rješavanja ovog problematičnog haditha koji smo malo prije naveli. Da je između Mesjidul Harama i Mesjidul Aqsa 40 godina u gradnji. Jer imate jedan od govora koji čak zaslužuje Ibn Temije, Ibn Qayyim al-Jawzi i Ibn Hajar al-Asqalani, između ostalog Ibn Kathir, da je Ka'bu sagradio Ibrahim. Sagradio, ne obnovio, ne podigao na temeljima koji su bili. Da oni smatruju, on je nju izgradio. A između Ibrahima i između Sulejmana je preko 1000 godina. Imate drugi govor po pitanju Ka'be, da je Ka'bu sagradili su ko? Meleki. Imate treći govor da je sagradio Adem, alejhi salam. Dakle, razilaženje kod islamskih, a nema ni jednog šarijatskog teksta gdje stoji da je sagradio ili Meleki, ili Adem, ili Ibrahim, alejhi salam. Jedni kažu također za Bejtul Maqdis ili za Mesjidul Aqsa da su je sagradili Meleki. Jedni kažu da je ju je sagradio Sulejman. Ali jedni kažu Sulejman je samo obnovio. Obnovio je. Šta je sad ispravno svega ovoga? Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Teško je dokučiti jer ne postoji nijedno šarijatsko, što bi rekli, ni šarijatski tekst koji govori o tome koji je sagradio jedno, koji je sagradio drugo. I često su islamski učenjaci zaneseni za određenim hadisima, onaj otišli na jedan stav koji je između ostaloga ne slaže se sa godinama po pitanju života vremena ovih poslanika koji su bili, a koji su spomenuti da su to izgradili. Zato nećemo dalje po ovome govoriti. Druga stvar, rekli smo da je Allah Đelešanu poslanika sallallahu alejhi ve sellem u jednom dijelu noći prebacio iz Mekke u Jerusalem. A zatim ga iz Jerusalema, iz Mesjidul Aqsa, podigao u nebeske svodove. I objavio mu najuzvišeniji ibadet tjelesni, a to je šta? Namaz. I rekli smo, mogu Allah subhanahu wa ta'ala da ga podigne iz Mekke, ali ga je podigao odakle? Iz Jerusalema, iz Mesjidul Aqsa. Na jedan događaj kojeg Mu'tezile nije čuo skroz. Mu'tezile nije čuo mi'rađ, postojanje čega mi'rađa. Uspinjanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem u nebeske sfere. Oni to nije čuo. Zašto? Kad to je posvađano sa razumom. I kad nema nijednog dokaza u Kur'anu. Oni ne nije čuli Isra, da je prebačen poslanik sallallahu alejhi ve sellem iz Mekke u... Ali nije čuo šta? Mi'rađ. Uspinjanje poslanika sallallahu alejhi ve selleme na mjesto gdje je Allah Đelešanu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem između ostaloga šta naredio namaz. Oni to nije čuo. Iako rivajet gdje? Kod Buharije, njegovome sahihu. Zatim između ostaloga
vrijednosti tog grada ili te džamije jeste da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme nakon naredbe o namazu i kad se čak i selio u Medinu okretao se prema gdje? Prema Mesdžidu Al-Aqsa u svome namazu. I to je činio, kako smo rekli, koliko 16 mjeseci i nekoliko dana ušao 17. mjesec. Okrećući se gdje? Prema Mesdžidu Al-Aqsa, nije prema Kabi. Što sve govori šta o važnosti tog grada i džamije koja se nalazi u tome gradu. Zatim se spomenuo hadis koji ćemo malo da opširnije protumačimo. Koji bilježi imam Ahmed, bilježi ga Budaud, bilježi ga imam bilježi ga u Šoban imamu, bilježi ga Bejheqi. Koji je vjerodostojan, između ostaloga, u najmanju ruku sa Hasan, ali šeha dan ga ocjenio sa Sahihom i ostalim. Je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, između ostaloga, jušikul umemu. En teda alejkum teda el ekelete. Kaže, uskoro će se, kaže, pozvati na vas narodi. Pozivat će jedni druge. Pozivat će jedni druge. Kao kada se pozivaju na hranu da je pojedu. Kao kad se pozivaju na hranu da je pojedu. U komentari sad tamo imate sada kaže, to je, kaže, takva vrsta hrane koju nema niko da čuva. Niko je ne brani, niko je ne čuva, niko ne štiti. Znači, ko hoće može doći da jede. Ko hoće može doći da jede. A oni će pozivati jedne druge, hajdi, hajdi, dođi, dođi. Jel danas tako rade? Kad pogledate situaciju u kojoj mi živimo, jel tako rade danas? Kao da su muslimani postali jedna gozba na koju treba da se neko pozove i pozivaju se na nju. Kale qailun, pa je rekao, ovaj hadis dobro Taubana, pa je rekao qail, ili onaj čovjek je neki rekao, kaže, men qileti nahnu jevme idin, u rivajetu, min qileti bina jevme idin. Kaže Allah, poslaniče, jer zbog toga što će tada nas da bude šta? Malo. Malo. Ja sam se, braćo moja draga, između ostaloga, mi smo govorili o broju ashaba u ono vrijeme, je li tako? Precizno se zvratio na ovu meselu. Broj ashaba po govoru islamskih učenjaka nije prelazio 124.000 maksimalno. I ovo je govor, govori mama Sujutije. Ebu Hatim al-Razi kaže 114.000. A As-Sađi, kako navodi Hafid al-Iraqi, kaže 60.000 ashaba je bilo. A rekli smo prošli puta definicija ashaba jeste, ashab je svaki onaj koji je vidio poslanika sallallahu alaihi wa sallam, primio islam, vidio poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I naravno i zatim da umri na tome. Kao musliman. Ne koristi ništa što ti bio ashab, a umro kao nevjernik. Ne boji se ashabom. Dakle, da je vidio poslanika, primio islam, vidio poslanika sa osaleme i umro kao musliman. Smatra se ashabom. Dakle, maksimalna brojka 124.000. Vratio se na djelo od Hafida ibn Hajar al-Asqalanija. Al-Isabe fi temizi al-Sahabe. Ja Hafid ibn Hajar al-Asqalani pokušao u tome djelu da sabere sve imena i prezimena ashaba koji su igdje ikako spomenuti. Da li kroz historijska djela? Da li kroz kroz hadijska djela? Ili ono što se nalazi u tefsiru, ali opet vezano za hadijske dobro zepekulana se prenosilac. I broj ashaba u tom njegovom djelu prelazi preko 12.000. Uvam točno reći, imam tu popisano sve. Broj ashaba prelazi preko 12.000. Od toga 9.000, preko 9.500 onih koji su sa imenom i prezimenom muškaraca. Ime i prezime, čiji od nas. 1.000 i nešto je oni koji imaju kuna ili nadima kod određeni. A zatim dolazi
dolaze žene sa imenima i prezimenima, jer što bi se reklo, a zatim žene sa nadimcima. Uglavnom broj prelazi preko 12.000. 12.000. Od onih koji su spomenuti u knjigama. Od 124.000 za koji se smatra, ovo su procjene, 12.000 i nešto imamo zabilježenih imena i prezimena shodno rivajetima koje prenose ili shodno događajima koji su vezani za nekoga od njih, koji su spomenuti u knjigama. I tu ulaze šta? Muškarci. I ulaze u to šta? I žene. I u to ulaze također i određena djeca koja su spomenuti, kao poput Abdullah ibn Mesuda, koji tad nije bio, Abdullah ibn Omera između ostalog, koji nisu sad bili odrasli, veoma odrasli ljudi, Abdullah ibn Omer u stvari. Dakle, broj ashaba nije tako velik bio. Hajde da bude eto 124.000. Od 124.000 od toga imate šta? Odmah uzmite šta? Jednu trećinu, recimo, žena, djece koji nisu bili sposobni za borbu. I staraca. Min qilati nahnu jevme idin ja Rasulallah, kare zar zbog toga Allah posljednice što će nas tada da bude šta malo. Jer su oni smatrali tada tih nekoliko desetina hiljada oružani, što bi se reklo, smatrali su sebe šta? Da ima mnogo. Jer se nisu nikoga po tom pitanju šta bojali. Kaže Allah dželešanuhu Muhammedu Rasulullah, walladine ma'hu ašiddau alel kufari, ruhama bejnahum. Muhammed je, kaže Allahu poslanik, vi imate sada mevlud, mjesec mevlud je sad ovo. Kaže, ve ma arselnake illa rahmeta lil alemin. Mi te, kaže Muhammede, nismo poslali ni zbog će drugog osim da bude šta? Milost svim svjetovima. I onda prikazuju poslanika sallallahu alaihi wasallam kako on bio milostiv svakome. Je tako? Niko poslanik sallallahu alaihi wasallam nije istuku, što bi rekli sam. A kam ne ubije? Je poslanik sa osvijem koga ubio? Yes. Poslanik sa osvijem ubio jednog od mušrika. Kopljem. Kopljem, kaže, ja sam znao da će mi da kaže, znao sam da će ubiti. Jer rekao, poslanik sa osvijem. Ja sam znao, kaže, kad će mi ubiti. I to kako, silovito je kopljem ga udario. Kopljem je ubio, ubio čovjeka. A vamo ti punije glavu, pa se sad ovo. Pa se zato, braćo moja draga, subhanallah il adim, moraš poznavati kompletnu tematiku. Vam je poznat Benu Kurejdva? Je vam poznat Benu Kurejdva? Hadis bilježi imam Buhari u svome sahihu. Da ga ja sad one spominjem. Ali ja kažem svakome onome ko negira ličnost Muhammeda sallallahu alaihi sallam kao vojskovođe, neka se vrati na ovaj hadis. Šta je bilo sa židovima Benu Kurejla? I kakva je presuda njima pala? I ko je tu presudu izvršio? Ko je odobrio ovako, ću ja reći? Jer je Sa'd ibn Mu'adh presudu donio. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, presudio si presudom onom ko, onoga koji između, iznad sedam nebesa. I kada bi se, a ko je tu presudu izvršio, da mi recite? Tabeini. Četvorica imama, Ebu Bekr, četvorica imama, Ebu Hanife, Malik, Šafi, jok. Tu presudu su izvršili ashabi. Kada vratite taj hadis na ono što su oni tad uradili, današnjom terminologijom koja je učito u svijetu, bilo bi Muhammedun wa ashabuhu al-irhabiyun. Muhammed i njegovi ashabi su teroristi. Sallallahu alaihi wa sallam. Zato kaže Allah ovdje, Muhammedu Rasulullah, Muhammed je, kaže Allah u poslaniku. Valladine ma'ahu, nije samo stao na tome. A oni koji su kare sa njim, ko je bio sa njim? Ashabi. Ešidda'u alel kufari. Šta znači ovo ešidda'u alel kufari? Rahmetli prema nevjernicima, milostivi prema nevjernicima, rahmetun lil alamin, žestoki su prema nevjernicima.
Nema pardona, Boga. Ovo danas što imate, ovo je ono rahmetu lil alemin što su muslimani danas. Danas su muslimani šta? O, milost prema svjetovima. On tebe nožem, a ti njega hljebom. Vište šta nam radi danas u svijetu. I muslimani opet kažu, mi nismo teroristi. Ima li veći terorista od onih koji se bore protiv islama muslimana, vraćam je, da? Ruhameu bejnehum, a kaže, milostivi su između sebe, jedan prema drugom, vjernik prema vjerniku. Ovaj ajet se je danas okrenuo. Da, ovaj ajet danas se okrenuo. Muslimani su protiv muslimana ešide žestoki. U borbi jedan protiv drugog. A ruhame sa kjafirima. A milostivi su prema nevinicima. Pogledajte, subhanallah i ladim, ovo je četvrti kog ja pamtim. Četvrti kog ja pamtim, koji je dobio zlatnu ogrlicu od nevjeričkih vladara, američkih. Sjećam se, prvo koji je došao Bush, dobio zlatnu ogrlicu, koja vrijedi samo Allah zna. Pa je došao Clinton, dobio zlatnu ogrlicu. Pa je došao Obama, dobio zlatnu ogrlicu. Pa je došao Trump, dobio zlatnu ogrlicu. Trump sad kad je došao, ne samo dobio onaj zlatnu, nego je još 450 milijardi sa svom povuku iz arapskog svijeta, muslimanski par. Nije prošlo mjesec dana, odnosno 6 mjeseci, nakon toga on je proglasio Jerusalem glavnim gradom Izraela. A s druge strane, vjernici koji vjeruju Allaha Đelešanu u tim zemljama i sličnim se proglašavaju čime? Teroristima. I protiv njih se bori i oni se zatvaraju. Dakle, ajde se skroz šta? U praksi današnjih muslimana okrenu u njihovim očima. Oni nevjernike smatraju svojim prijateljima, možeš biti prema njima milostiv. A ovi vjernike moraš se protiv njih boriti. Ne smiju naći svoje plodno to na zemlji. Ja juhen nebiju, kaže Allah Jelešanu, ja juhen nebij, džahidil kufare vel munafiqin, maglub alejhim. Subhanallah il-Azim. Ovo, braćo, da je objavljeno nekome drugu, ali kaže Allah, ja ovljeno vjesniće, džahidil kufare vel munafiqin. Bori se, kaže, protiv nevjernika i protiv munafiqa. Maglub alejhim. Šta je glilva? Šta je? Ja prema, u toj borbi prema njima, kad se budeš borbi, budi mehak. Lad. Kakav da budeš? Ha? Strup! To je govor Allaha, Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, koji je rahmetun lil alamin, kako vi kažu, milost svjetovima. Jest rahmetun lil alamin. Vama arsalnake ila rahmetun lil alamin. Nismo te kada postao svi milost. Kad treba da bude rahmet. Ali kada se Allahove granice krše, nema rahmeta. Walau Fatima, kaže on, kad su mu došli da se zauzimaju za jednu ženu, Usama uzeli. Usama njegov, od onih koji su bili njemu drage osobe, mladić. Usama ibn Zaid. A Zaid ibn Harithe, šta je bio poslaniku sallallahu alejhi ve selleme? Posinak bio. Pa je on volio Usamu posebno. Pa kad je jedna od žena ukrala, rekli su sami da se ide zauzimati kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, jer se treba ruka da osjeća, jer je ukrala više od četvrtine dinara. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve selleme između ostaloga rekao, nema sjećanja ruku ispod četvrtine dinara. Zlatno. 40 eura to vam je. Nekom računu, ja. 40 eura krup. Pa su došli da se zauzime, da se ne osjeća. Pa je rekao, Allah poslan se, kaže, rasrdio se i rekao, kaže, između ostaloga, radite kao što su radili narodi prije vas, židovi, kršćani. Ako ukrade bogataš, ne sjeci. Ako ukrade onaj koji je siromašan i slab, sjeci. Kaže, ne ovaj. To radite. Zatim se zakljao, kaže, kada bi Fatima bintu Muhammed sadaqat, laqata'tu yadaha. Kad bi Fatima, čerka Muhammeda, ukrala, ja bi prema njoj bio milostiv, rahmetun ila alemin. Ne, ja bi njoj ruku osjekao, kaže.
Milost kad treba, ali kad treba, nema. Pogledajte sad ove, imate dugi ajeta kad ga spominje. Ali ove ajeta krije se od muslimana. Muslimani kriju od muslimana, ne smiješ govoriti. Između ostaloga, braćo moja draga, šejh Salah, jeste li čuli za njega? Zove ga šejh, onaj, Mesud Lakse. Jedan palestinac. Jel zna nekog o tome šta? To je jedan od šerijatskih obrazovanih ljudi. Između ostaloga, šerijat je završio. Bori se, čita svoj život za taj Mesud Lakse. Nema šta mu židovi nisu radili. Koliko puta zato, sad je opet u zatvoru. I sad, zato kaže, zatvori ga zato što on u svojim govorima kao on, onaj narod, huška protiv namerede, na ubijstva, na ovo, na ono. I on kaže ovako njima, na sudu kad je bio. Kaže, vi ne sudite, kaže meni. Vi sudite, kaže Kur'anu. Vi ne sudite, kaže meni. Vi sudite Kur'anu. I ja, kaže, govorim Allahovim govorom. E isto i ovom dolaz danas. Imaš Kur'an, ali ne smiješ govoriti Kur'anom. Zato danas dolazite do takvih implementacija, tumačenja, da ti se zavrti sve i u glavi, i u stomaku, na svakom mjestu. Kako se impletira tumačenje određenih ajeta. Međutim, to je sve, braćo moja draga, obećan. Zašto? Zato što u ovom umetu, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada se iselio iz Mekke u Medinu, našao jednu stranu naroda koju nije poznavao do njegovog iseljenja iz Mekke Medine. Koja je to strana naroda? Munafika. I kako je došlo u rivajetima, kaže, između ostalo, sami su govorili tabeinima, kaže, njih je u našem vremenu bilo malo, a u vašem vremenu puno. U našem vremenu morali se otkriju svoja imena i morali se tajno da dobijaju. Danas to rade javno. Kuju planove protiv islama i muslimana. Hele mese, kaže uzvišeni, Bešeri il munafiqina bijena lehum azaban alima. Kaže, obraduj munafika, ovo ismijavanje sa, obraduj i da će njima doći bolna kazna. Bolna kazna. Ko su munafici? Ja i uhe ladine amenu, la te tehidu ljehude van nasara eulije. Nemojte, o vjernici, uzijeti sebi zaštićenike, pomagače, zaštitnike. Židove i kršćane. Ba'bume ulijau, ba'bume. Oni su, kaže, jednim drugima šta? Pomagači. Jesu li nisu? Jesu li nisu? Zašto? Bešir il munafiqine bijena lehum azaban alima. Alladine jettehidune il kafirine ulija. Evo njim. Ko su munafici? Oni, kaže, koji uzimaju nevjernike sebi za prijatelje, pomagače, zaštitnike. Allah opisao munafika. Allah opisao vlade, opisao države, opisao vođe islamskih pokrajina ili zajednica. Ladine tehidun el kefirine eulije. Oni, kaže, koji uzimaju sebi, kaže, nevjernike za zaštitnike i pomagače. Ja juhe ladine amenu, drugo mjesto, ja juhe ladine amenu. Gledajte, tehedu bi planete min duniku. Nemojte, o vjernici, slučajno da uzmete sebi pomagača nekog mimo od vas. Nekog mimo od vas. Ako ćeš neko da ti bude pomagač, mora da ga traži, gdje, u kome? U vjerniku, makar novotar bio. Makar novotar bio. Ne smiješ pomoć da tražiš od nevjernika. Jer davno je kod nas rečeno, onaj što ti kaže stovi, ako kaže imaš jednoga, stojiš, sjediš sa njim za stolom. Sjediš, jedeš i piješ. A jednog imaš dole, kaže, u vreći, pod nogama. Onaj kaže što ti misli u vreći, to ti misli, kaže, ovaj za stolom. Jel tako narod nas govori ovdje? Uzrat je to bilo popularno. Sad se o tom ne smije pričati. Jel tako bilo? To nas je vjera naučila tako. Ladine tehidun el kafirine u lijamin dunil meni, to su, kaže, oni šta? Ko su munafici? Oni koji uzmeju kad nevjernike za zaštitnike pomagače. A jer tehun in
indahumul izze, zar kaže, traže ponos i čast i snagu kod njih. Kod nevjernika. A kod koga je to sve? Izzata lillahi jami'a. A sva snaga pripada i čast kome? Kod Allaha ćeš je da nađeš. Odnosno, musola je danas kod umeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam usmjerena u pogrešnu stranu. Pogrešnu stranu je usmjerena. Ba'buhum awliya'u ba'd, jedni su drugima pomagači. Men yatawallahum minkum fa'innahu minhum. A onaj kaže, ko od vas bude njih uzeo sebi za pomagača ili zaštitnika, fa'innahu minhum, on pripada šta? Njima. Sada će ovo. Ne moraš nositi muslimansko ime. Toliki je to grije. Toliki. A pogledajte šta se danas radi. Zato nije čudo što je situacija ili stanje ovako u kome se nalazimo. Pa su rekli šta? Allahov poslaniče, zar će u nas, kaže, tada biti šta? Malo. Jer nemoguće da mi šta izgubimo. Ja sam tad spomenuo djelo Zječat Usturu Galave. Zječat se njom. Gledaj sam dvije štame. Usturu Galave koje je napisao Ibn Athir. Ibn Athir je umro 640. godine. Evo to djela. Evo. Ovo je štampa Daru Fikr, a ovo je Daru Kutub al-Ilmija. On je unutra spomenuo biografije samo ashaba. Samo ashabe je spomenuo i njihov. I spomenuo je ovaj oko 7700. Biografija je spomenuo. Nazove je djelo šta? Šumski lavovi. Šumski lavovi. A šta smo rekli. Dakle, oni su bili kao takvi, takvi su bili. Zar da mi budemo od onih na koje će se neko da sjati i da jede naše meso? Da naše žene sinuje? Da našu djecu kolje? A mi živi? A ako to bude, kaže, min kileti nahnu ja umeidin, to će Allaho poslaniče da bude samo zbog toga što će nas tada da bude malo. Neće biti u ovom broju koju smo sa nas. Koliko? 124.000 maksimalno. Ili 12.000 biografija koji su spomenuti imenom prezimenom. Današnji umet broji 2 milijarde. Od prije godinu, od 15. godine popis, 1.000 milijardu i 600 miliona. Danas govori ima ih 1.700.000 do 2 milijarde muslimana. 2 milijarde muslimana. Židova rekli mi 14.200.000, židovi dobili Jerusalem kao glavni grad, a muslimani ga prodali. 2 milijarde. Njih bilo tada koliko? 100.000 nek bude. Nek bude eto 30.000 naoružanih ashaba, pod oružjem spremni 30.000, nije više sigurno. 30.000. Nisu se bojali tada nikoga. Vojsku su imali i osvojili su čitav tada arapski poluotok. U vremenu Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. I osvojili su Jemen. A ko je živio u Jemenu? Ko je živio u Jemenu? Kršćani. Ko je rekao kršćani? Imaš li u knjigu? Kršćani živio u Jemenu. Kršćani živio u Jemenu. Pa su plaćali porez poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Ko je bio namjestnik Jemena u vremenu poslanika sallallahu alaihi wasallam? Aha, jest. Namjestnik bio Jemen. Dakle, čitav arapski polotok, svi Arapi i kršćani koji su bili u arapskom polotoku su šta? Bili savladani. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekli smo između ostaloga, prije nekada da je čak se borio i protiv kršćana prema Šamu. Sjećate se? Bitka na Muti. U vremenu njegovih ashaba, Muhammedu Rasulullah vallazina ma'ahu ashidda walil kufari ruhamau bainahum. U vremenu njegovih ashaba, oni koji su sa njim su kao žestoki prema nevjernicima, milosti prema muslimanima, osvojio je Omer radijallahu anhu dvije najveće sile porazio. Vojne, političke, ekonomske. Perziju i Bizan. Gotovo, srušeno. U njegovom vremenu Kuc, koji je bio šta centar kršćanstva tadašnjog,
pao ruke muslimana. Sa tih nekoliko desetina hiljada boraca. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, bel entum yawmaydin katir. Naprotiv, kaže, vi ćete tada da budete šta? Biće vas mnogo. Danas nas ima, eto, što kaže, 2 milijarde. Lakinnakum guthā ka guthā'i sayli. Ali ćete da budete vi poput bujice. Vi ćete da budete poput onoga što se bude našlo na bujici. Kad dođe kiša, proljevo, kad, što kažu, onaj kiša velikom količinom kada pada. I bujica kada dolazi, nosi sve pred sobom. Dva tumačenja ovdje imate. Jedni kažu, to je ono sve što kaže, pokupi ta bujica sa sobom. Najlone, kese, flaše, pivske flaše, da, pivske flaše, muslimana. Pivske flaše muslimana. Ha? Sve što on od onog smeća pokupi gore na, u tom koritu, na toj vodi, pa se čalaka od onu obalu, prevrće se, okreće. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tako opisao muslimana da će da bude guta, e to je guta. Nikakve snage nemaš u sebi. Čmokom te malo dijete pukne, ne smiješ ga dirnuti. Jer židov će malo dođe sad, evo jedno židov će neka dođe bilo gdje u svijetu i neka uzme jednog od najučenijih ljudi i neka pukne čmokom, ne možemo ništa. Ne možemo ništa. Eto situacija kakva je došla. Jedni su rekli, šta jeste, kaže, kada dođe ta bujica nosi, znate, kada dođe prljavo sve, pa ona se pjena gore, kaže, nabere. I napuši se, kaže, onaj balon. Sve prazno unutra. Uzmeš igu, pukne. Nema ništa, nema nikakve snage. Ali ovaj prvi opis daleko bolji, zašto? Zato što ga zastupaju veliki islamski učenjaci. Šta? Kad dođe bujica, sve nosi sa sobom. I ono što se nađe u toj bujici, nema, volam, nikakve snage nema. Jel tako ili nije tako? Autobuse prevrće ispred sebe. Ako ste gledali poplave kad ovdje, autobuse, kamione, auta. A da ne govorimo o flašama, pijskim i ostalim. Tako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao muslimana da će biti. Zatim kaže dalje, وَلَيَنْزَعَنَّ اللَّهُ مِنْ صُدُورِ اَعْدَائِكُمْ اِلْعَدُوبِكُمْ الْمَهَابَةَ مِنْكُمْ. Allah će, kaže, iz prsa neprijatelja vaših istrgnuti strah od vas. El mehabe. Nije mehabe. Mehabe je šta? Šta je mehabe? Šta je mehabe? Ljubav. Ljubav. A mehabe jeste šta? Da nemaš nikakvog straha. Allah iskino strah iz njihovih srca prema muslimanima. Zato dolazi na tu sofru. Jer ti kad odeš da loviš lava, da hoćeš upcaš lava, da imaš automatsku pušku, imaš li strah? A šta misliš da ideš uspavanog lava da ga dođeš tam do njega i da ga upucaš? Nemaš praviš. E, taka je situacija. Ovaj umet islamski je poput tog uspavanog lava, a oni dolazili svi da na tebe. Međutim, to je još bolje opisano kao da si ti poput neke dobre gozbe i sofre, i oni dolaze da se od tvoje meso, tvoj imetak, tvoje žene, tvoju djeta se gozbi. A tako dolaze. وَلَيَكْذِفَنَّ فِي قُلُوبِكُمْ الْوَهْنِ وَلَيَكْذِفَنَّ فِي قُلُوبِكُمْ الْوَهْنِ. E ovdje dolazi la i dolazi nun sa tešdidom. Šta ovo znači, ko bude znao, evo dobija knjigu, ali ne oni koji su dobili već knjigu. Ne oni koji su dobili već knjigu. Dobro, sve, šta ova riječ znači? Ne. Strava. Sigurno. Vole, jak vite, ne. Znači, sigurno to. Ljubav prema dunjalku smrti. Nije. Šta znači ovaj lam što je došao? I nun tešdidom. Biće to obavezno, to će sigurno doći. 100% ka potvrda. Milijardu posto će se to dogoditi. Milijardu posto to će se dogoditi. Dva kida tako da je zbara bolest. Jedan početak na kraju.
Da je samo nun došao bez teždida, ogromna stvar. Još došao mu šedde, da? I sigurno će, kaže Allah, u vaša srca da ubaci el-vehn. El-vehn u arapskom jeziku znači šta? Slabost. Da. Ali, kole qailun, pa je rekao, kaže, neko Allah poslaniče, ja Rasulallah mel vehnu. Šta podrazumijevaš to sa tim vehnom? Šta je ta slabost? Prvo to onaj pitao gore, kad je rekao, hoćemo biti malo? Kaže, ne, bit ćete puno. A sad kažeš mi slabost. Negirao da će nas biti malo, rekao da će biti puno, a sada kažeš da ćemo biti slabi. Kako to, subhanallah iladim. Zbog toga nisu to razumijeli ashabi, Allah poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jeziš ih razumljivo. Ali, shodno govoru njegovom, kako je ono pisao, ne kontamo dobro. Neudu billah. Nismo dobro razumijeli Allah poslanića. Pa kaže Allah poslanića sallallahu alejhi ve sellem, el hubbu dunja. Hubbu dunja. Hubbu dunja. Ve kerahijetu mevti. El veh nam je, kaže, ljubav prema dunjaluku. I mržnja prema smrti. Eto, imate li sada nekoga od nas da bi volio večeras da preseli? Ili sada preseli? Sodom svojim djelima koje ima iza sebe. Da mu je susret sa Allahom drag. Ako ima malo, ima sigurno. A imate nekoga od nas da razmišlja o tome šta će da napravi sutra, preksutra ili u ovoj godini, šta će da izgradi ili sagradi ili šta će da kupi od motornih vozila. Ima se sigurno. I svako od nas sigurno odgađa sebi moment kama nije meni još vakat. Nije meni još vakat. Da neko ti kaže, nije meni vakat, ba kontam ja još. Kako kaže u mene mati, to zvijeko sigurno zna. Kada je preselio Omer Karamujić, ko od vas sjeća se Omera Karamujića? To je bio djed od Hadži Alije Muje, tako. Kad je on preselio... Otac je... Omer, može otac onda. Omer, ja. Osman je djed. Tako je. Sad ja ne znam da li Omer ili Osman upita. O kome se radi. On je, kaže, preselio, a bio je jedan trgovac ovdje, Mustafa, čini mi se da je zvao. Oni su, kaže, bili parci. Parci u godište. Moguće. Kaže, kad je on preselio, kaže, on je rekao, eto, kaže, on preseli, a kaže, ja računam, kaže, još 20 godina da živim. Tako se osjećao, kaže. Kaže, mat u mene, kaže, 20. dan je umru. 20. dan je umru. 23 godine imao. 20. dan je, kaže, umru. E, isto kod nas, sigurno imamo, gradiš, čoveče, gradiš sebi drugi život neki, kod da ćeš još živjeti 100 ili 200 godina, subhanallah, toliko si zauzeo, toliko projekat imaš u glavi, šta ćeš da napraviš? Hubu dunija. Voljeti dunjaluk, to je teško, braću, nema govora. I šta? Mržnja prema smrti. Nije čovjeku drago da preseli. Danas, braćo moje draga, juče u stvari, je u Gazi preselio, ubijen je jedan, da li ste čuli za to možda, da li pročitao? Invalid. Bez nogu. 2008. godine, znači, bombardiranje židovsko mu je oba dvije noga odnijelo, iznad koljena. Juče je bio tamo, došao, svaki put je išao tamo na tamo gdje se, sad ti demonstracije tamo imaju, snajperista ga u glavu pogodio. Čovjek bez nogu je nešto pokušao da uradi. Ha? 2 milijarde. Ništa. Doćim, rekli smo, prošle sedmice ona je kupio onu sliku u vrijednosti od 450 i nešto miliona dolara. 450 miliona dolara. Vladar od vladara u zaljevskim zemljama. 450 miliona dolara. Znači, prepuštena je stvar kome? Guse. Onome što se nalazi gore na bujici kada dođe. Dakle, otprilike, ako se varam, to je ono što smo trebali da... imam još nešto. Zaboravit ću. Imam još nešto. Vi ste čuli za Harun al-Rashida.
Harun al-Rashid, znali znak od vas neko ko je bio? Halifa Umeta bio. O njemu su, braćo, napisane dragocene, dragocene stvari. Na? Ali malo su oni koji su bili baš pravedni popisani. Svaki halifa gotovo da je bio od onih koji su nakon dolazili, da je bio nepravedan i bio. Svaki. Između kod, i zabilježeno u njegovom životu šta je nepravde učinio, zabilježeno. Međutim, zabilježene su također mnoge stvari koje su bile od njega kako treba. Za njega se kaže između ostaloga, kako kažemo u Arrehi, jedne godine je bi išao na hađ, a druge godine bi išao šta? Gdje? U džihad. Na osvajanje teritorija i branjenje muslimana i lomljenje onih koji su bili protiv la ilaha illallah. Tako piše njegovoj biografiji. Jedne godine bi vodio borbe, ratove, a druge godine više na hađ. Sve tako. Hop, hop, hop. U nas danas ni tiđu na hađ. U njegovom vremenu ovo bilježi između ostalog Ibn Kathir al-Bidaya wa an-Nihaya. Ja sam jedan puta to donosio i čitao. Mislim da sam donosio. Međutim, odlučio sam da pronađem učenjake koji su zabilježili što bliže njegovome životu. I onaj koji je bio najbliži njegovome životu jeste Imam Tabari, koji je umro u koje godine? Ko bude znao knjigu dobija ono. Imam Tabari, čuveni učenjak, napisao jedan najbolji tafsir, tafsiru Tabari. Nema ga iznad njega. I on je nastavno napisao on svoje djelo Tarihu Tabari, istorija, ona je Tarihu Rusul del Muluk, ili istorija poslanika i vladara. Do njegovog vremena, do 310. godine po Hidžri, sve što je bilo od Adama alejhi selam do tog vremena sve je ustavio. Kad je umro? 310. godine po Hidžri. Dakle, nema knjige. Između ostalog, on u 8. tom, ako se ne varam, sami jeste, 8. tom, godina 180. po Hidžri u biografiji Haruna Rašida. Strana 307. A isto također, nakon njega je to napisao u svome djelu, čuvenom istorijskom djelu, onaj Abdulrahman ibn al-Džauzi, Muntazam, gdje je on između ostalog to zabilježio u 9. tomu, 138. stranica. A ibn al-Džauzi je umro 597. godine po Hidžri, Taberi 310. Ovaj kasnije. I vjerovatno on preuzeo od onoga što je Taberi napisao. Ja sam to gledao, otprilike slovo u slovo se uklapa. Muntazam je djelo veoma jako, veoma dobro. I među ostalaba, jedan važan govor on navodi kada govori o biografiji Ebu Hanife. Stoga preporučujem svim onima koji istražuju tu meselu i koji, da oni koji zna arapski jezik, da se vrate na ovo djelo, pogotovo na ono što on navodi unutra. To je, braćo moja draga, podaci unutra koji niko od Bosanaca vjerovatno ne zna. Između ostaloga, jednoga dana je došao njemu izaslanik od jednog od kršćanskih vladara koji zvao se Nakfur. Nakfur ili Nikfur, shodno govorima islamsku učenja. Pokrajnom gdje on bio namjesnik taj Nakfur je vladala jedna žena. Ona se zvala Rina, čini mi se, jeste. Pa su nju smijenili. I Nukfur je došao na vlast. Kad je on došao na vlast, on je vidio da je ta kraljica prije njega, Rina, plaćala porez Harunu al-Rashidu. Porez plaćala, u novcu, zlatu, džiziju. I on je seo na prijestol i napisao pismo. I poslao po ovome konjaniku. Pa je donio konjaniku. Pa kaže, između ostaloga, kaže, od Nukfura Melika, kralja, kaže, Rimljana ili kršćana, Harunu, kralju Arapa, ema ba, kaže, fe inne el meliket leti kanet qabli,
Eqame ke meqame rihe. Kaže, kraljica koja je bila, kaže, prije mene. Dala ti, kaže, mjesto, kaže, uzvišeno. Na velikom si mjestu, stepenu bio kod nje. A sebe, kaže, stala mjesto bejdak, ponižena se. Tebe, kaže, uzdigla, a sebe ponizila. فحملت إليك من أموالها ما كانت حقيقا بحمل أمثالها إليها. Pa ti je, kaže, plaćala porez koji si ti trebao u stvari da plaćiš njoj. Ne ona tebi, nego ti njoj da plaćiš. Lakin, ذلك ضعف النساء حمقهن. Ali kaže, to je zato što su žene glupače. Pa tako su, kaže, uradile. فإذا قرأت كتابي فردد ما حصل قبلك من أموالها وفد نفسك بما يقع به. Kaže, pa kad budeš došao, čita ovo pismo ti koje si dobio, zel? Sve ono što si dobio ti od nje, da si vratio nazad. I još plus da pošalješ svotu da sebe iskupiš. Ako ne budeš to, kaže, uradio, između nas i tebe bit će sablja. Jer danas ovo radi muslimanima, vladarima, danas rade ovo. Nisu ovako strogi u ovim prijetnjama, ali sam da se pojavi, gotovo je. To znači to. Braćo moja draga, znajte dobro da zapadne zemlje dirigiraju ko će da bude princ, ko će da bude vladar, ko će da bude predsjednik u arapskoj muslimanskoj zemlji. Postavlja kad hoće, koga hoće, ali da ostaneš moraš platiti. Da ostaneš moraš platiti i novcem i uslugama. Pa kaže, među ostalo ga kažu, toliko se je rasrdio Harun al-Rashid da ga nismo nikad vidi tako rasrđenog. Niko nije smio da pisne. Pa je rekao, okreni stranicu. Inače se piše pismo, kad dobiješ ti pismo, to ostane kod tebe. A ti dadneš da se napiše... Da se on kaže, ne, okreni, kaže samo, okreni stranu. Ima drugo da se piše. Kaže on ovako, Bismillahirrahmanirrahim. Min Harun, emir al-mu'minin, ili Naghfur, kalb al-Rumi. Kaže od Haruna, vođe vjernika, do Naghfura ovoga, Naghfur, kalb al-Rumi. Pseta kršćanskog. Pseta kršćanskog. Pogledajte vladara islamskog. Kad qara'tu kitabaka jedna kafira. Kaže, prošlo sa tvoje pismo, kaže, kršćanske sine. Odnosno, sine kršćanske majke. Ovo je ureda, braćo. Jedna kafira. Ovo da kao, to je uvreda, uvreda skroz. Nevjernički sine, ili sine majke nevjerničke i tako dalje. To je uvreda u arapskom jeziku, to je kao da si mu pred čitavim svijetom opalio šamarčinu. I on mora sad nešto uradi. Wal jawabu ma tarahu dun an tasma'hu wa salamu. Kaže, odgovor ćeš da vidiš prije nego što ga čuješ. Kaže, selam. Odgovor ćeš da vidiš prije nego što ga čuješ. Neće ti doći ovaj pisar svojim pismom, ja ću svojskom da dođem tamo. Pa je kaže, naredio srdovito sve, kaže, osjedlajte vojsku. I on stjeo i gruh tamo. Opsjedao, razrušio, porušio, na koljena pao pred njega i koliko treba još da plaćam, plaćat ću. Pa je pristao, kaže, nije stigao do Rekke, danas na ova Rekka u Siriji, kaže, on se ponovo odmetnuo. Pa je ponovo, mislio sad, otišao, neće se on ba vraćat. A, vratio se opet. Opet daje sad još. Evo, ovo su vladari bili u islamskom umetu. Ovo su bili vladari. Zato je došlo vrijeme da smo danas poput smeća koje bujica nosi. Na polu kao li hada, wa astaghfirullah li, wa lakum. Ako ima neko... الله أكبر الله
Allahu ekber, Allah. Allah.